Za radove koje beogradska firma Proj Metal izvodi na javnoj površini oko objekta bivše robne kuće u centru Paraćina, bilo je neophodno da prethodno dobije saglasnost odeljenja za urbanizam i da uplati depozit direkciji za izgradnju grada. Saglasnost urbanizma je ova firma tražila, ali zbog nepotpune dokumentacije nije dobila, za depozit se nije čak ni interesovala u direkciji, ali je ipak započela radove na priključivanju objekta na vodovodnu mrežu. Naravno, kada je počela da raskopava trotoar koji je ne tako davno popločan i kada je zauzela parking i time napravila problem i parking servisu i vozačima, stigao je komunalna inspekcija koja je opomenula izvođača da podhitno pribavi saglasnost i uplati depozit. Uslov za dobijanje rešenja o saglasnosti od odeljenja za urbanizam, sem potpune dokumentacije, bila je uplata depozita. Uprkos opomeni, Proj Metal je i dalje izvodio radove bez saglasnosti i bez depozita, pa je inspekcija neposredno pre uskršnjih praznika ponovo izašla na teren, zabranila radove i podnela prekršajne prijave. To je konačno nateralo ovu firmu da počne da poštuje odluke opštine Paraćin. Odmah posle praznika uplatila je direkciji depozita, a danas joj je uručeno rešenje o saglasnosti odeljenja za urbanizam. Naravno, to što je naknadno tek posle zabrane radova uradio ono što je trebalo pre početka radova i posete komunalne inspekcije, neće Proj Metal spasti prekršajne odgovornosti na osnovu prijave inspekcije. Odluku o obaveznoj uplati depozita Direkciji za izgradnju opštine Skupština opštine je donela na osnovu lošeg iskustva sa pojedinim izvođačima radova na paraćinskim ulicama, koji posle završetka radova nisu vraćali javne površine u prvobitno stanje, mada su na to bili obavezni. Sada su izvođači u obavezi da uplate depozit koji im direkcija vraća ukoliko su vratili javnu površinu u prvobitno stanje, a ukoliko nisu to učinili, direkcija zadržava depozit.